Odbornici Skupštine opštine Vukosavlje danas su nakon ljetnje pauze ponovo sjeli u skupštinske klupe da bi usvojili rebalans budžeta za ovu godinu. Dobra vijest je da će budžetski prihodi u 2022. biti veći za 25% u odnosu na plan ili za 600.000 konvertibilnih maraka, ukupno 3 miliona, što za ovu nerazvijenu opštinu i nije mali novac. Samo u prvih 6 mjeseci zabilježen je suficit od preko 200.000 konvertibilnih maraka. To mora biti dakle na ponosima nama, jer u ovim teškim trenucima, kada znamo svi kako posluju lokalne zajednice, mi smo uspjeli ostvariti pozitivan poslovni rezultat. Samim tim povećali smo i naknade radnicima, socijalne naknade i sve ono što je potrebno kako bi se kriza izazvana ovim poskupljenjima u svijetu i naravno u Republici Srpskoj koliko toliko umanjile. Povećanje prihoda znači i efikasniju realizaciju svih kapitalnih projekata, kaže načelnik opštine. A na sjednici Skupštine razmatran je i program obilježavanja dana opštine 8. septembra. Planirani su brojni sadržaji, neki su već u toku. Prigodnih sadržaja bit će i poslije 8. septembra, a koordinacioni odbor za obilježavanje dana opštine završio je sve pripreme. Tako da ćemo evo spremno dočekati dan opštine i posle dana opštine imat ćemo još nekakvih događanja, sadržaja, tako da mislimo da će ova godina biti ispunjena sa svim tim sadržajima jako dobro. S obzirom na sve ovu situaciju u našoj opštini, imajući u vidu da poslujemo pozitivno, da je politička klima izuzetno dobra na nivou naše opštine, tako da nemamo razlogu za brigu. Već po tradiciji 8. septembra održat će se svečana sjednica Skupštine, a na sjednici, opet po tradiciji, bit će dodijeljena opštinska priznanja, povelje, plakete i novčane naknade. Ove godine najveće opštinsko priznanje ponijeće predsjednica Srpske Željka Cvijanović, a prvi put dodijelit će se i posebna nagrada. Zove se Majka hrabrost, koja će biti dodijeljena majci, ženi i heroini iz Vukosavlja.